u realnost i pogazili sve što su obećali. Prvo su udarili na penzije i njihove korisnike, na one koji su najdisciplinovaniji deo biračkog tela. Dakle, dragi prijatelji, obratit će vam se profesor doktor Zoran Ivošević, profesor Univerziteta Union u Beogradu. Država pohvaljuje svojim građanima, penzionerima. Najprije naopakim propisima o privatizaciji osiromašila nekada bogate penzijske fondove. Pokrali su. Potom ih je ujedinila u siromaštvu i povezala za budžet u hroničnom deficitu. A onda je taj deficit po nalogu MMF-a država morala da smanji u korist stranih kreditora. Pošto je devastirala penzije i penzijske fondove, preostalo joj je da devastira same penzionere. Opet podvalama. Najprije donela zakon o privremenom uređivanju načina i isplate penzija koji podvaljuje. Tako što njegov naziv kaže da uređuje tehniku načina isplate penzija, a on zapravo uneređuje njenu supstancu progresivnim smanjivanjem visine mesečnih primanja. Tako što njegov naziv kaže da je privremen, a on skriva tajnu njegovog trajanja, pa može potrajati duže od 3 godine, koliko nam političari obećavaju da ćemo trpeti do boljeg života. Potom je novelirani zakon o penzijskom i invalidskom osiguranju, koji je zaustavio primjenu odredba o aprilskom i oktobarskom usklađivanju penzija sa troškovima života, također postupio kao i onaj prvi zakon, iako je predsjednik vlade prethodno poručio da, citiram, više neće biti smanjivanja penzija i da, citiram opet, u buduće možemo očekivati samo boljitak.